Aktuelna vlast je samo djelimično dogradila igralište u Mojnovićima, postavljanjem zaštitnih mreža i ograda. I pored toga, sadašnji izgled igrališta je nedopustiv u 21. vijeku. Dotrajala infrastruktura i tereni, kako košarkaški, tako i fudbalski, su neobeleženi. Naš idejni projekat obuhvata obnovu kako košarkaškog, tako i fudbalskog igrališta. Postavit ćemo multifunkcionalnu sintetičku podlogu na poligonu za fudbal i košarku, zajedno sa novim koševima, golovima i rasvetom. Osim toga, izgradit ćemo montažnu tribinu i onemogućiti parkiranje na igralištu. Demokrati Jura će ponuditi stanovnicima ZETA budućnost za pristojan i dostojanstven život. Zato svi zajedno ZETA za 21. vijek.